Dobro večer, uvaženi gledalci. Pratite Reflektor na televiziji Vijesti. Ja sam Aleksandra Mudraša. Je li kabinet premijera Milojka Spajića poslao amandmane na medijske zakone Briselu uprkos protivljenju resornog ministarstva koje je stalo iza nacrta za koje je Evropska komisija već dala pozitivno mišljenje? Planira li vlada da naknadno mijenja zakon o RTCG-u, smanji kriterijume za izbor generalnog direktora i način izbora savjeta javnog servisa? Koje su ključne primjedbe nevladinog sektora i kada će Evropska komisija odobriti sve zakone čije usvajanje neophodno za dobijanje IBAR-a u junu, neka su od pitanja koja ćemo otvoriti u večerašnjoj emisiji. Moji gosti večeras, Marijana Camović-Veličković, potpredsjednica sindikata medija i članica savjeta RTCG-a. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. U našem studiju i Neđeljko Rudović, generalni direktor Direktorata za medije u Ministarstvu kulture i medija. Dobroveče i vama. I sa nama večeras Goran Đurović, izvršni direktor Medija centra. Dobroveče i vama. Dobroveče. Budući da se tema emisije tiče i rada javnog servisa, ali i njegovog savjeta, u ovu emisiju naravno pozvali smo i predsjednika savjeta RTCG-a, gospodina Veselina Drljevića, ali odgovor na mail poslat na zvaničnu adresu savjeta nismo dobili. Probali smo da dođemo i do sagovornika iz grupe nevladinih organizacija koja je imala brojne primjedbe na set medijskih zakona, a koje se većinom poklapaju sa amandmanima koje je predložio kabinet premijera Spajića, ali se također na naše pozive niko nije odazvao. Evo jedno kratko podsjećanje za one koji možda nisu kao mi upućeni u ovu temu. Dakle, medijski zakoni sigurno nisu najatraktivnija tema za širu javnost, ali bi mogli biti dobar pokazatelj odnosa države, odnosno aktuelne vlasti prema medijima. Također, važni su i jer od njihovog usvajanja zavisi dalje napredovanje Crne Gore na evropskom putu, konkretno dobijanje IBAR-a, odnosno izvještaje o procjeni ispunjenosti privremenih mjerila koji se od Evropske komisije očekuje u junu. Vlada je dva puta već odgađala sjednicu na kojoj je trebala da usvoji predloge ovih, ali i drugih zakona koji su uslov za dobijanje IBAR-a. Tu su još i zakoni o oduzimanju imovine stečene kriminalom, zakon o sudijama, o specijalnom tužilaštvu itd. Sjednica je trebala da bude prvo održana u subotu, pa u ponedjeljak. Posljednja informacija je da će sjednica biti održana sjutra. Kako nezvanično saznajemo, stiglo je mišljenje Evropske komisije na većinu ovih zakona, a za nekoliko njih iz oblasti pravosuđa se još čeka. Evropski eksperti su u mišljenju koje je danas dostavljeno vladi naveli da su izmjene medijskih zakona koje je tražio Spajić tehničkog karaktera i da nisu vezane za pravnu tekovinu Evropske unije. Ja vas, gospodine Rudoviću, sad molim da nam malo ovo objasnite i kažete jeste li vi kao generalni direktor Direktorata za medije u Ministarstvu kulture i medija vidjeli ovo mišljenje Evropske komisije na amandmane na medijske zakone i kako je to mišljenje? Može li se reći je li pozitivno, je li negativno, je li neutralno? Što smo mi danas dobili iz Brisela? Prvo, mi zvanično nismo dobili mišljenje Evropske komisije, zato što Ministarstvo kulture i medija nije ni tražilo mišljenje na te dodatne izmjene koje su zahtijevane od pretpostavljanja kabineta premijera ili nekog drugog člana vlade, ali mi za to ne znamo kao Ministarstvo kulture koje je ovlašćeni predlagač medijskih zakona. Mi smo večeras... Dakle, ni vi, ni ministarka kulture, gospođa Tamara Vujović. Dakle, gospođa Tamara Vujović, sticajem okolnosti, je večeras u Budvi, tamo je jedan važan događaj koji se tiče saradnje regionalnih javnih emitera i na tom događaju je generalni direktor javnog servisa, gospodin Raonić, govorio o amandmanima, odnosno o mišljenju Evropske komisije na te amandmane. Tako da je Ministarstvo kulture... Dakle, vas je Raonić obavijestio o tome da je vlada dobila mišljenje Evropske komisije danas iz Brisela. Obavijestili su nas mediji prvo danas popodne, a dakle šta piše u mišljenju i koji bi to mogli biti amandmani. Mi smo večeras u Budvi na tom događaju čuli od generalnog direktora Radio televizije Crne Gore. Ministarstvo kulture i medija je naravno imalo određene informacije o tim amandmanima neformalnim putem. Mi smo od Evropske komisije prvi put
saznali da se pripremaju određeni amandmani i da će se zahtijevati njihovo mišljenje. Međutim, mi nikada nismo vidjeli te amandmane koji su zvanično poslati Evropskoj komisiji, niti smo zvanično vidjeli mišljenje Evropske komisije. Ono što... I sad ako nam, molim vas, možete reći, dakle, vi ne znate šta su amandmani, vi ne znate šta piše u mišljenju Evropske komisije o tim amandmanima koje je kabinet premijera Spajića poslao Briselu, da li to znači da vas je apsolutno iz vaše priče isključio sam vrh vlade, odnosno lično premijer Spajić? I zbog čega? Pa to možete da tumačite na taj način, možete da tumačite kako vi mislite da je potrebno tumačiti. Ono što je nama... Kako vi to tumačite? Šta ovo za vas znači? Pa to znači da je Ministarstvo kulture u nekoliko intervala zauzelo vrlo jasan stav, dakle da su predlozi zakona koje je pripremilo, a koji su bili rezultat rada radne grupe u kojoj su bili zastupljeni predstavnici medijske zajednice, u kojoj su bili zastupljeni predstavnici nezavisnih regulatora, sindikata medija, nevladinih organizacija, predstavnici pravosuđa i državnih institucija, prava mjera, i da su ti zakoni iza kojih stoji i dalje Ministarstvo kulture apsolutno u javnom interesu, da predstavljaju najbolji mogući balans, donose sobom ogromne iskorake i kada je u pitanju krovni zakon o medijima i kada su u pitanju zakoni o javnom medijskom servisu radio televiziji Crne Gore i o audiovizualnim medijskim uslugama. Direktorat za medije, odnosno Ministarstvo kulture i medija, odnosno ministarka Tamara Vujović je snažno branila te zakone na nedavnoj sjednici vladine komisije koja je održana prošle sedmice i mi apsolutno ostajemo pri svojim predlozima. Vlada ima ovlašćenje da utvrdi konačne predloge zakona. Na sutrašnjoj sjednici ćemo vidjeti šta će biti njihov sadržaj. Prosto, Ministarstvo kulture nije htjelo da odustane od bazičnih normi i rešenja koja predstavljaju iskorake, koja prije svega znače depolitizaciju javnog servisa, koji znače snažniju nezavisnost javnog servisa i tako dalje. Dakle, Ministarstvo kulture i medija jasno i glasno brani taj stav. I to se kosi sa mišljenjem vlade očigledno, odnosno premijera Spajića koji je imao neko drugačije mišljenje. Ali ovo me, molim vas, zanima. Dakle, šta precizno znači ova formulacija koju smo nezvanično dobili da su evropski eksperti u mišljenju koje je danas dostavljeno vladi naveli da su izmjene medijskih zakona koje je tražio Spajić tehničkog karaktera i da nisu vezane za pravnu tekovinu Evropske unije. Jesu li oni aminovali, ako tako mogu reći, amandmane koje je poslao Spajić, jesu li oni za njih prihvatljivi ili nisu prihvatljivi? Pa formalno gledano jesu, kao što su prije toga aminovali i predloge zakona koje je pripremilo Ministarstvo kulture i medija i poslalo Evropskoj komisiji na mišljenje. Mi smo imali izvanrednu, plodotvornu, dnevnu i noćnu saradnju sa predstavnicima Evropske komisije, prije toga sa ekspertima Savjeta Evrope, i rešenja koje je pripremilo Ministarstvo kulture također su apsolutno u skladu sa evropskim standardima. Ovdje se zapravo radi o rešenjima koja nisu dio evropskog pravnog sistema ili evropskog zakonodavstva i komunitera, i u takvoj situaciji Evropska komisija ne može da kaže da nešto nije saglasno sa njihovim standardima ako to nije propisano u evropskim direktivama ili uredbama. I zbog toga mi zapravo imamo ovakav stav Evropske komisije. Dakle, potpuno u skladu sa standardima Evropske komisije su zakoni koje je pripremilo Ministarstvo kulture i medija. I stroži i lakši kriterijumi su za njih prihvatljivi. Apsolutno da. I ono što je jako važno, mi ove zakone nismo pripremali zbog Ibara. Nismo krenuli da ih pripremamo zbog Ibara. Neko vidi samo Ibar, a neko gleda mnogo širu sliku. Medijski zakoni, zajedno sa medijskom strategijom ili
po redosledu obratno, počeli su intenzivno da se pripremaju od kraja januara 2022. godine. Radna grupa za medijske zakone i radna grupa za medijsku strategiju efektivno je radila 18 mjeseci. Svaka norma je bila rezultat vrlo pažljive analize, a prije toga vrlo snažne i intenzivne razmjene argumenata i kada govorimo o predstavnicima medija, medijske zajednice, medijskih udruženja, sindikata medija i kada govorimo o argumentima koje smo imali mi kao Direktorat za medije, odnosno Ministarstvo kulture i medija i kada govorimo o regulatorima koji su naravno imali svoja viđenja i nijedno rešenje nije slučajno. Ja mislim da je to vrlo važno za znati. I Ministarstvo kulture i medija, shodno tome, vjerujući da smo našli najbolju moguću ravnotežu i da smo ciljali i pogodili javni interes, nema pravo da odustane od svojih predloga, nečega na čemu se radilo 18 mjeseci. Pa šta to znači nećete odustati od svojih predloga? Pa to znači da će, to znači da Ministarstvo kulture zastupa svoje stavove i svoje predloge koji se nalaze u vladinoj proceduri. Kakav će biti epilog, to je, dakle, nije neobično, dakle, da se na vladi čuju različita mišljenja. Nije neobično, ali je neobično da različito mišljenje imaju resorno ministarstvo koje je dvije godine radilo ili više godina na izradi tih zakona i premijer koji je praktično preko noći ispod žita, bez konsultacija i sa vama i sa drugim predstavnicima i učesnicima donedavnih pregovora o ovim zakonima donijelo nekoliko sugestija koje će na kraju vidjet ćemo kako proći i hoće li se naći. Resorno ministarstvo smatra da je Crnoj Gori potrebno da se kandidati za članove javnog servisa biraju na način koji će isključiti politički uticaj na savjet radio televizije Crne Gore. Da se biraju na način koji će značiti da trenutna parlamentarna većina, koja god to bila, dakle, ovo sad malo neobično zvuči možda, ali to je tako, dakle, da trenutna parlamentarna većina ne treba da bira savjet RTCG da odlučuje koga će od kandidata izabrati za člana RTCG, savjeta RTCG, nego da se to odvija po procedurama koje će biti najbliskije moguće idealu slobodnog javnog servisa koji je vlasništvo građana Crne Gore, a ne političkih partija. Eto, zbog toga Ministarstvo kulture i medija snažno zastupa svoje rešenje. Vratit ćemo se na ove sugestije, odnosno amandmane. Kasnije samo da čujem i od vas kako vi komentarišete ovaj manevar vlade. Pa ja sam potpuno razočaran. Ono što je odluka kabineta Spajića iz prostog razloga što bilo bi prirodno da se svaka promjena koja je suštinska za medijske zakone iskomunicira javno. Dakle, da se informišu predstavnici radne grupe, predstavnici nevladinih organizacija, naravno i ministarstvo, dakle, svi oni koji su u tom procesu učestvovali. Mi ovdje večeras govorimo o nečemu što se dešava u zadnjih 10 dana, što, kao što ste čuli, nije niko vidio u samom ministarstvu. Radi se, moje tumačenje, da su navodni amandmani naručeni da dođu kao predlog od strane klijentelistički orijentisanih nevladinih organizacija i da je to iskorišteno da se, jeli, ova priča uvede sad u samoj završnici procesa dobijanja čuvenog Ibara, računajući na to da će Evropska komisija propustiti sve i svašta što dolazi iz vlade ovih dana i to se upravo dešava. Dakle, Evropska komisija, ne samo kad su u pitanju medijski zakoni, dakle, ovo što će biti njihova prećutna, uslovno govoreći, dozvola, već i kad su u pitanju zakoni o oduzimanju nelegalno stečene imovine, zakone koji se tiču pravosuđa, strategije. Dakle, ništa u tim ponuđenim aktima od strane vlade nije dobro. Nijedan akt
što su ocijenili iz Venecijanske komisije i nevladinog sektora nije dobro. Dakle, to su sve loša rješenja, gora od rješenja koja je imao DPS. I da malo uđemo, malo dublje. Dakle, ovo što je predloženo iz kabineta Spajića, to znači jednostavno za građane da se zadrže zakonska rješenja i sadašnji zakon o RTCG kojeg je u julu 2020. donio DPS sa namjerom da ozvaniči svoju kontrolu nad RTCG. Pa šta hoćete da kažete? Kome ta zakonska rješenja idu na ruku? Hoću da kažem, hoću da kažem da ljudima koji vode politiku danas ili ovih godina, oni zaista ne razmišljaju dalje od vjerovatno od jutrošnjeg dana. Dakle, svi oni ove zadnje 40 godine pokazali da je to vrlo moguće, da će prije ili kasnije, a obično prije, postati opozicije i ukoliko se dozvoli da se slabe institucije dodatno urušavaju, kao što je RTCG, urušena od 2020. dodatno, na ovamo naći će se, odnosno ispaštaće sami nosioci političke vlasti. Kao što rekao smo, danas ste na vlasti, sutra ćete biti u opoziciji, a vi pravite sistem koji umjesto da ima odnos jednak prema svima, bit će naklonjen onima koji vrše vlast. Dakle, samo da mislim da je zbog javnosti važno da pojasnimo suštinu priče oko stava Europske komisije. Europska komisija, nažalost, nema ustanovljenu jednu proceduru za izbor članova upravljačkih organa kada su u pitanju RTCG ili recimo Agencija za elektronske medije. I svaka država može da izabere neki svoj model koji smatra da je najbolji. To znači, kao što je rekao gospodin Rudović, da možete imati različite pristupe, ali suština je da u skladu sa aktom o medijskim slobodama koji je nedavno usvojila Europska komisija, javni servisi kao i javni regulator, odnosno Agencije za elektronske medije moraju biti oslobođeni od partijskog uticaja. I sad je ovdje, u čitavoj ovoj priči, jedina smislena debata koji od ponuđenih modela, da li ovaj što je ponudilo ministarstvo i radna grupa, pruža veću zaštitu od neprimjerenog partijskog uticaja ili model koji je ponudio Spajić, a to je zapravo isti model. Dakle, Spajić je ponudio da se zadrži zakonsko rješenje koje imamo danas. Što je posljedica? Posljedica je ovakav nesretni savjet RTCG koji je partijski biran i u kome osim Marijane Cvjamović-Veličković nemate nikog ko radi u interesu javnosti. Posljedica tog rješenja je to što smo već imali priliku da gledamo tri godine zadnje, to će se nastaviti. To treba da znaju građani ukoliko bude to sutra usvojeno na vladi, onda u Skupštini. Dakle, nastavit ćemo da gledamo agoniju RTCG. Za mene to je agonija jer sam imao priliku da učestvujem u nečemu što je bilo privremeno oslobađanje, makar RTCG. I završit ću time. Dakle, ovaj proces će jasno na političkoj sceni već jutra pokazati koje su to političke partije koje zaista imaju namjeru da krade i oslobađaju institucije koje su bile zarobljene u prethodnih 30 godina. I ja ću noćas mnoga imena pomenuti ljudi koji sjede u vladi s namjerom da im kažem na to da oni ne mogu da glume bilo kakvu principijelnost i da očekuju poštovanje javnosti. Za to poštovanje javnosti morat će da se dr. Pavićević iz Civisa izbori, morat će da se gospodin Šćekić, Joković i svi oni izbore. Mi svi gledamo sutra kako će oni da glasaju i neće se moći skriti iza neke nenadležnosti za ova pitanja. Oni koji budu glasali sutra za ovo što će da predloži Spajić su neprijatelji samostalnog javnog servisa, a mi ćemo se iz nevladinog sektora, to odmah da kažem, potruditi svim silama da ne dozvolimo da o našim predstavnicima u savjetu RTCG odlučuju političke partije
partije, ni Demokratski front, ni Demokrate, ni URA, niti bilo ko. I to je ono što tražimo i dok je bio DPS na vlasti, to je ono što tražimo sada i tu je razlika u tom konceptu između nas koji smatramo da nevladni sektor treba da ima svoje slobodne predstavnike, a ne ovakve partijske predstavnike kao što ga sad imate u savjetu. I tu moramo, mi ćemo se za ovo izboriti prilika snije, ali nadam se da će... Ali ako sutra ovi zakoni budu usvojeni na vladi, šta su mehanizmi u vašim rukama? Mehanizmi koji nam stoje na raspolaganju, evo ja koristim sada, to ću raditi i kasnije. Pozivam sve nevladine organizacije u Crnoj Gori koje ne žele da o našim predstavnicima u RTCG odlučuju političke partije, ni PES, ni bilo koja druga, da se pridruži inicijativi koju će voditi Medija centar sa amandmanima, da se u parlamentu pokuša spasiti model koji jedino može dovesti do oslobađanja javnog servisa. Dakle, izbor vam je prilično lak. Ili ćete da imate javni servis sa savjetom koji, kršeći zakon bezbroj puta, bira nezakonito generalnog direktora i uništava dodatno RTCG da bi zadovoljio političke mentore, da ih nabrojimo, Andriju Mandića, Milana Kneževića i Milojka Spajića, u ovom trenutku nisu bili drugi. Dakle, ako ćete takav javni servis, super, ako nećete, podržat ćete inicijative, jer znate kako, mi smo uspjeli da se izborimo kao nevladin sektor i dok je DPS bio na vlasti, makar smo u tih godinu i pol dana imali slobodni javni servis, da podsjetim građane koji se toga, ili možda su zaboravili, Andrijana Kadija je došla zahvaljujući volji ili, ajde, mukotrpno stvorenoj većini u savjetu RTCG 2017. godine u martu. Dok su se sprdali sa građanima Crne Gore, nema ljepšu rič, predstavnici tadašnje opozicije, mislim na URU, na Demokrate, na Demokratski front, koji su izlazili i ulazili iz Sinđinog parlamenta, neko je u tom savjetu RTCG uradio mnogo toga da se dođe do oslobađanja. I tada je, zahvaljujući toj borbi civilnog sektora prije svega, RTCG prvi jedini put, bio prvi po povjerenju. Dakle, to je nešto čega ne žele da se sjete ljudi iz političkih stranaka, ne žele sa namjerom da se sjete tog primjera. Neki, naravno, možda i ne mogu da sjeti, ja ne znam gdje su bili ovi spesa koji su danas većina, dakle, pola ih nije bilo tu, pola nisam dao ni da postoje, jer se nikad nisu živi čuli, naravno, u prethodnih 20 godina da nešto makar iskritikuju i prokomentarišu, a sad oni treba sutra na vladi ili preksutra u Skupštini da nam održe slovo kako je nešto bolje za javni servis u odnosu na ono što je ponuđeno od strane i ministarstva, a sa čim se saglasio kompletan dio nevladinog sektora koji nije klijentalistički nastrojen. Dakle, neće ovo baš proći tako kao što je Spajić zamislio. To mogu da, što se Medija centra tiče, jedne grupe nevladinih organizacija obećavam. Vidit ćemo. Da čujemo, vi ste potpredsjednica sindikata medija, ali istovremeno ste članica savjeta RTCG-a. Sindikat medija je također bio dio radne grupe za medijske zakone. Ta radna grupa radila je više godina na ovim zakonima i na kraju se došlo do teksta tri medijska zakona. Dakle, evo, zbog gledalaca, to su Zakon o medijima, Zakon o RTCG-u i Zakon o audiovizualnim medijskim uslugama. Na kraju je i Ministarstvo kulture i medija prihvatilo većinu sugestija radne grupe. Kako komentarišete vi to da premijer Spajić mijenja ovo što je dogovoreno, a protiv čega je danas resorno Ministarstvo kulture i medija? Pa ja dijelim razočaranost ovim postupkom. Premijer Spajić je nedavno rekao jednu rečenicu koja se meni jako dopala. Crna Gora da bi bila vječna mora biti izuzetna. A onda sam shvatila da je on zapravo redefinisao taj pojam izuzetnosti i da je ovo neka provalija koju on vidi da treba da bude, da je ta izuzetnost. Jer ako izuzetnost čini, ako 5 godina treba da neko ima radnog staža i da mu je to dovoljno, da je dovoljno sposoban da vodi jedan javni servis državni. Kakva je to izuzetnost? U ovim amandmanima, ne znam u kojem dijelu emisije ćemo ići u detalje ovoga što je zapravo predloženo. Evo sad da pomenemo ono što nezvanično znamo da je zatraženo, a to je, dakle, amandmanima Spajić traži da se ne povećava broj članova savjeta RTCG-a sa 9 na 11,
da se za direktora traži radno iskustvo od 5 godina umjesto 10, kako piše u predloženom nacrtu, važećem, na koji je Evropska komisija dala pozitivno mišljenje, da Skupštinski administrativni odbor ima zadnju riječ koje nevladine organizacije mogu da predlože članove savjeta RTCGA, a ne da to zavisi od broja relevantnih NVO koje su predložile kandidate, i da se komercijalnim televizijama poveća udio sobstvene produkcije na 30%, a da se RTCG-u ponovo omogući emitovanje reklama u prime time. Zapravo, to su te tri stvari. Mm-hmm. Goran je rekao da su sve ovo ostalo, osim izuzev te tri stvari, je ono što je bio dio zakona već. Znači, promijenjeno je ono što je apsolutna novost, je da umjesto 10 godina radnog staža u 7.1 stepenu stručne spreme, sad treba mizernih 5. Mm-hmm. Zamislite to. A ako treba 5 za nekoga koji je generalni direktor, koliko treba za direktora radija i direktora televizije? Mm-hmm. Pripravnički. Po ovome sad bi bilo dovoljno da je to dovoljna mjera i dovoljna kvalifikovanost da neko vodi javni servis. Znači, jedna promocija potpuna neobrazovanja, nekog primitivizma koji trenutno, mogu slobodno reći, vlada u javnom servisu, jedne malograđanštine. Mi smo juče imali sjednicu savjeta, televizija Vijesti je bila prisutna, imali ste taj, ali u prilogu do 2 minuta i nešto sekundi se ne može vidjeti šta se zapravo na tom savjetu dešava i kako to izgleda, i to će biti zadržano. To je ono što je Crnoj Gori dovoljno dobro. To je poražavajuće. I u ovom predlogu, znači, nego idem sa teme na temu. 5 godina za generalnog direktora. Pa hoćete da kažete da se konkretno ta primjedba praktično crta za aktualnog generalnog Absolutno. Direktora Borisa Ramića? Apsolutno. Druga stvar, da se poveća sopstvena produkcija komercijalnim medijima, je također apsolutna novost. I treća apsolutna novost, protiv koje je čak i DPS bio u jednom trenutku donoseći ovaj zakon koji je sada na snazi, je da se dozvoli javnom servisu koji inače dobija 18 i nešto miliona državnog novca da se reklamira u prime time, samim tim čineći potpuno nelojalnu konkurenciju javnim komercijalnim emiterima, što nikad nije pomenuto. Mislim da čak ni na radnim grupama nije bilo riječi o tome, osim iz javnog servisa koji pokušavaju to da prigrebe već duže vrijeme. Te tri stvari su apsolutna novost. Ovo ostalo su neke modifikacije onoga što postoji sad u zakonu o medijima, ili apsolutno isto. Ja sam, na primjer, vidjela da u ovim predlozima koje je grupa nevladnih organizacija predvođena Građanskom alijansom Borisa Raonića predložila, da, na primjer, 5 godina treba iskustva članovima savjeta, osim ako su na upravljačkim funkcijama bili 2 godine. Znači, neko može da organizuje, da osnuje nevladinu organizaciju, imenuje sebe kao direktora, čeka običan protok vremena od 2 godine i evo ga, spreman je da bude kandidat za člana savjeta, da preuzme tu odgovornu funkciju, da radi nešto u javnom interesu sa apsolutno 0 dana radnog nekog angažmana posvećenog medijima, javnom interesu, profesionalizaciji medija, novinarstvu, bilo čemu što javni servis jeste. Mm-hmm. E, to je ono što je za našeg premijera, nažalost, koji teši izuzetnosti, ne znam kojoj, dovoljno dobro. Kad govorimo o Borisu Rauniću, koji, evo, zna, ima više informacija čak i od ministarke kulture, taj čovjek je nezakonito na čelu javnog servisa. Sad će 1. jun i godina dana kako je on nezakonito potpuno reizabran na tu poziciju. Za njega se crta, znači, jasno je ovaj zakon. I pored 5 presuda, je li tako? I pored 5 presuda, znači, sad su nedavno stigle dvije vezane za ovaj skandalozni reizbor. To, mislim, su podnijete žalbe. Vidjet ćemo kada će biti pravosnažne te presude, ali jasno je kakve će one biti. On obnaša tu dužnost, nažalost, i dalje. Ali što je bitno? On ni ovih 5 godina ne ispunjava. On ni do toga ne može da dopre. Ako ne prijavi, a prijavit će, naravno, jer taj čovjek ne zna šta je blam, godine koje je proveo nezakonit u radnom odnosu u javnom servisu. On jedino, jer on je diplomirao 2018. 2021. postoje generalni direktor i on mora, znači, sva ova priča o javnom servisu svih ovih mjeseci i godina je upravo oko njegovog nezakonitog ugovora o radu. E, on će te godine koje je nezakonito proveo u javnom servisu da prikači radnom stažu od 5 godina i da takav
ponovo bude generalni direktor. Ali čekajte da vas vratim sad malo. Zašto bi sve to premijer vlade radio? Ja ću vam to pitanje. Dakle, ja ću vam odgovoriti kako ja to gledam. Dakle, on, meni je prvo žao što večeras niko od tih 30 nevladinih organizacija koje su podnijele amandmane, dakle, zbog toga sumnjam da su ih oni podnosili, mislim da ih je pisao kabinet predsjednika vlade, pretpostavljam. Dakle, žao mi je što niko od njih nema večeras ovdje da ukrstimo neku argumentaciju, ali u tome što sam ja pročitao, a vi interpretirali se, iznosi niz laži, niz neistina. Jedna od tih neistina, pa ću doći do premijera. Zašto mu je to blisko? Evo, mogu odmah reći, zato što su premijeru bliske neistine. I mi imamo iskustvo sa premijerom koji je nekoliko puta obmanjivao javnost. Dakle, njemu nije strano da prihvati neistinu. U tom dopisu, tim amandmanima koji su pošli u Europskoj komisiji, se laže od strane 30 nevladinih organizacija da je proces koji je u nacrtu zakona koji je predložen, a koji je postojao od 2002. godine do 2020. godine dok ga DPS nije promijenio, dakle da u tom nacrtu zakona je dovoljno da nevladine organizacije sa svojim takozvanim pečatima i podrškama odluče o kandidatu koji će predstavljati NBO u savjetu. To nije tačno zato što je, to nije tačno zato što nevladine organizacije da bi mogle, tako je zapisano u nacrtu, da bi mogli učestvovati u tom procesu, moraju da su najmanje registrovane 3 godine prije nego što je raspisan konkurs, da imaju godišnji budžet najmanje 3.000, od kojih su 2.000 eura godišnje baš za aktivnosti u onoj oblasti u kojoj predlažu kandidati. Dakle, ljudska prava, mediji, kultura i tako dalje. Takvih nevladinih organizacija u ovom trenutku makar 1.000 ima koji ispunjavaju te kriterijume. Dakle, ovdje priča nije uopšte zatvorena, nego je otvorena za nevladine organizacije i mi u nevladinom sektoru ne želimo da o nama odlučuje ni Milan Knežević, ni Andrija Mandić, ni Jole Vučurović, ni Dritana Bazović, niti bilo ko drugi, nego da sami o svojim predstavnicima koji ispunjavaju opšte uslove da budu članovi savjeta i koje će podržati kredibilne organizacije nevladine koje ispunjavaju kriterije i dođu do pozicije da u savjetu donose odluke i koji naravno imaju 10 godina fakultetskog obrazovanja i radnog iskustva. I ono što je ovdje, dakle, što zaista iritira, dakle, taj nedostatak hrabrosti i samog premijera, pa zašto nisu pozvali druge nevladine organizacije? Mi smo im poslali dopis da prije nego što su se opredijelili za model, razgovaraju sa nama i da čuju našu argumentaciju, jer su dobili sijaset laži od jedne grupe nevladinih organizacija koje su zadovoljne sa tim da ih biraju političari. Dakle, ta grupa nevladinih organizacija koju predvodi gospodin Raonić želi da ih kao i do sada biraju političari. Jer oni imaju klijentalističke odnose sa njima. Oni su zadovoljni s time što će Slaven Radunović ili neko mnogo će ljudi da pomene večeras, jer stvarno nemam razloga da ih trpim više. Mnogo sam ljut zbog ovakve situacije, zbog toga što svi oni zajedno rade. Dakle, njima je važnije to što su dobili drugari sa političarima koji sjede u parlamentu, nego što imaju bilo kakav kredibilitet u očima nevladinih organizacija. A mi se od 20 godina borimo za ono što pripada i drugim ovlaštenim subjektima. Dakle, Crnogorski olimpijski komitet, univerzitet, Crnogorska akademija nauka i umjetnosti, Privredna komora, Advokatska komora koju smo predložili da imenuje svoje kandidate, oni sami predlažu svoje kandidate. Jedino se hoće birati predstavnici nevladinih organizacija od strane političkih partija. I mi se oštro protivimo tome jer znamo kako je sad izabran ovaj, kako se zove, Drljević, predsjednik savjeta. On je izabran tako što njega predložila jedna nevladina organizacija koja apsolutno nema nikakve aktivnosti, ali on je bio, naravno, on i dan danas ili kandidat ovoga Mandića i Kneževića i zbog toga je tu gdje jeste. A ne zbog svojih referenciji, ne zbog svog znanja, ne zbog ničega što je doprinio da se bilo šta poboljša u javnom servisu. I na kraju krajeva, kakav je to javni funkcioner koji stalno bježi od sučeljavanja sa onima koji drugačije misle. Oni ne dolaze u bilo kakvu emisiju. Sa njima ne možete da pričate. Jedno kako se ima iz pesa. Šta je, po vašem mišljenju, cilj ovih naknadnih prekrajanja medijskih zakona? Kad ste vi posljednji put na vladi ili na nekim vladinim tijelima razgovarali o tome?
Prošlog četvrtka je bila sjednica vladine komisije za politički sistem i tu su određeni članovi vlade iznijeli svoje utiske, svoje predloge i tako dalje. Je li bilo mimoilaženja u stavovima? Ja mislim da je to potpuno prirodno i ja prosto se nadam da će ta mimoilaženja biti praćena argumentima, a mi vjerujemo da i itekako imamo argumente i nadamo se da će na sjednici vlade i kasnije na sjednici parlamenta prevladati razum i briga za javno dobro. Mi smatramo da je došlo vrijeme da se pokaže na dijelu nešto što je dužnost svakoga ko je na javnoj funkciji, a dužnost je da se da neki doprinos ovom društvu, da se doprinese javnom dobru. Ja mislim da je javno dobro da Crna Gora ima snažne, kredibilne i od političkih uticaja trenutnih u parlamentu, vladi, bilo gdje, nezavisne institucije. Zato nam je bio cilj da da se procedura i kriterijumi za izbor članova javnog servisa i generalnog direktora javnog servisa pooštre na način na koji smo predložili. Zato nam je bio isti cilj i kada je u pitanju Agencija za elektronske medije, buduća Agencija za audiovizualne medijske usluge. I mislim da na taj način mi zaista pravimo iskorak. Ja mislim da je također veliki iskorak i povećanje broja članova sa 9 na 11, jer se na taj način opet teže može ostvariti politička kontrola nad upravljačkim tijelom. Očigledno je bio interes da imamo nekoga koji je pravni stručnjak iz nezavisne institucije s obzirom na presude koje su se dešavale u posljednjih godinu dana koje se tiču odlučivanja savjeta. Ministarstvo kulture i medija i ministarka Vujović će sutra snažno zastupati ove stavove zato što za njih imamo argumente i zato što smatramo da nije, budem blag, dobro krupne odluke donositi na prečac i olako. Sve ove teme nimalo nije su tehničke prirode. One su suštinske prirode. Tako je. I ako vi želite da donesete jednu normu, vi morate pažljivo da prvo saslušate sve one kojih se tiče, pa da sve to stavite u nešto što je šira slika i kontekst i da vidite što je zapravo interes građana i društva, pa da kad sve to pažljivo izanalizirate i izvagate, donesete odluku. Ne smiju se odluke donositi preko koljena. Dakle, suštinski cilj, suštinska posljedica svega ovoga, ako govorimo o, na primjer, povećavanju stope sopstvene produkcije. Pa mi smo povećali stopu sopstvene produkcije u našem predlogu zakona kao ministarstvo. U ovom trenutku ta stopa sopstvene produkcije ne postoji kao zakonska kategorija. Dakle, mi smo sveobuhvatan paket reformi pripremili i mi smo predvidjeli da se poveća za preko 100% Fond za medijski pluralizam kao podrška komercijalnim medijima da bi proizvodili medijske sadržaje od javnog interesa. E, s obzirom da smo povećali Fond za medijski pluralizam toliko, dakle, on će biti preko 2,5 miliona eura, sa sadašnjih oko milion, recimo, od iduće godine, ako su svoj zakon u medijima ovako kako smo predložili, onda, normalno, mi za uzvrat, kao društvo, očekujemo od tih medija da nam pružaju informacije koje se tiču nas, da nam pružaju informacije proizvedene u Crnoj Gori. I mi smo predvidjeli stopu sopstvene produkcije na minimum 20% za komercijalne emitere i na minimum 30% za javne emitere. I sad odjednom se na prečac...
a šta ako bude ovo drugo? Ako bude povećana sopstvena produkcija na 30% i istovremeno vraćene reklame, odnosno kako vi onda možete da kako će onda to biti produkcija? Da garantujete da se neće od 70-ak elektronskih medija u Crnoj Gori, govorimo o radio i televizijama, dakle, ogromna većina, prvo, neće biti u stanju da ispuni tu normu. Naš cilj u medijskoj strategiji je da je ispuni, ali u jednom procesu koji će trajati naredne 2 do 4 godine. To znači da će oni morati da budu ugašeni, bit će im oduzete licence. Agencija za audiovizualne i medijske usluge će to morati po sili zakona da uradi. Pa je to cilj? Je li cilj da Crna Gora ostane bez komercijalnih medija? Dakle, ja govorim o tome, ja mislim, ja upravo ovo opominjem kao ilustraciju zašto je važno. Kada dizajnirate javne politike, pažljivo izmjeriti, donijeti odluke i propisati norme koje jesu bolne za neke, ali ipak nakon što pažljivo izmjerite, jer posljedice mogu biti za neke fatalne. Ja mislim da je nama cilj da imamo medijski pluralizam. Ne mislim, nego je to zahtjev, ne samo naš, to je zvaničan zahtjev i Evropske unije i Savjeta Evrope. Ako ovakvu normu tek tako olako preko koljena donesemo, mi više nećemo imati medijski pluralizam u obimu koji je neophodan. Evo, ja ću vam reći jednu stvar koja će, evo, vidjet ćete sutra na sjednici vlade, doprinijeti da se odustane od ovog predloga da komercijalne televizije moraju imati najmanje 30%. Jedina televizija koja to može komercijalna da dosegne su Vijesti. Mi to već imamo. Jeste. Prva televizija, Adria, Nova M, oni to ne mogu da dosegnu. A interes Milojka Spajića, njegovog kabineta, PES-a, ja nisam siguran što mu je interes, ali svakako ne mislim da imaju dobre namere kada je u pitanju televizije Vijesti, jer da imaju, makar bi ponekad došli ovdje da gostuju. Jednako su im namere dobre kao i DPS-u. Dakle, ono što će se desiti, ako se donese ovakva norma, da ćete vi ostati jedini na medijskom tržištu kao komercijalni mediji i RTCG. I onda ćete vi imati još veći prihod od marketinga i to je ono što ja mislim da ne žele ovi ljudi koji su ovo predložili. Tako da se ja ne plašim da će sutra vlada odustati od ovog predloga ako to već rasklete. A što je ovo sa 50-ak radio stanica i ostalih televizija? A sa reklamama u prime time? Zato govorimo da je važno i matišeru. To je ista namere uništavanja komercijalnih emitera da bi se preko RTCG koji će biti kontrolisan od strane trenutne većine koja je fluidna do prije godinu dana. Ona je bila jedna većina, ja mislim da će u sljedećoj godini biti druga većina. Oni uništavaju institucije, ne vodeći račune. Jedno pitanje da postavimo građani. Zašto je nekome interes da kontroliše RTCG političkoj partiji? Koji je to motiv da se kontroliše RTCG? Dakle, to je medij koji jednako kao neki sistem obrazovni ili zdravstveni pripada svim građanima Crne Gore. Kao što možemo da idemo svi pod istim uslovima, da se liječimo, da se obrazujemo u Crnoj Gori, tako svi građani Crne Gore moraju da imaju javni servis koji ne zastupa ni jednu političku grupaciju, nikome ne daje prednost, informiše građane o svim pitanjima koja su označaja za građane. To je medijski pluralizam. I to treba da radi RTCG. Ako neko hoće, politička partija, da kontroliše kao što je to radio DPS, pa u čemu su oni različiti? U čemu se oni razliku to što mi danas imamo malo veći balans i buku na RTCG, ali ono što građani, ja to često govorim, ali moram ponoviti, dakle, vi danas imate, zbog toga što postoji politički uticaj na menadžment RTCG, na savjet i nezakonito izabranog generalnog direktora, taj RTCG ne radi, ali tu je koleginica Camović, dakle, on se ne bavi ni jednom temom koja je osjetljiva za bilo koju vlast.
On ne smije da kritikuje rad bilo kog segmenta vlasti, ni lokalne samuprave, a kamoli koga drugog, jer je prosto na njenom čelu nezakonito izabrani generalni direktor koji s jutra voljom te političke većine ili neke političke većine može da bude smijenjen. Dakle, sa takvim javnim kompromitovanim menadžmentom ne možete očekivati da radi bilo koja institucija. Ali pošto ova vlada, kao one prethodne, je sklona kršenju zakona, da se podsjetimo, svih kršenja u zadnjih, ne znam, nekoliko mjeseci, od nezakonito izvršene uredbe, od promijenjene uredbe koja je pomjerila Valentinu Paličića njene funkcije zastupnice ili u Strasburu, pa do smjene inspektora Kurtija u AMB-u, pa do promjene neustavne zakona o privrednim društvima da bi se oslobodio odbor EPCG i tako dalje i tako dalje. Dakle, njima nije strano, kao što nije bilo prethodnoj vladi Tritana Bazovića, njim prethodnima, bilo kakva promjena zakonski, nezakonite promjene, niti krše ustava, kamoli zakone. I mi sada, ono što je najžalostnije, što mi večeras pričamo o problemu u kome će odlučivati sutra političke partije koje su prilično kompromitovane. Dakle, sve političke partije su do sada brutalno kršile zakone i ustav Crne Gore i oni sada treba da odlučuju o javnom interesu. I mi ćemo se, ono što možemo da uradimo, još jednom to kažem, pozivam opet sve nevladine organizacije da se usprotivimo manipulacijama i kabineta i jedne male grupe nevladinih organizacija i da ne dozvolimo da našim predstavnicima odlučuju političke partije. Vi ste, mogu slobodno reći, jedini na sjednicama savjeta RTCGA koji problematizujete presude protiv Raonića. Tražite njegovu smjenu, ali i smjenu predsjednika savjeta RTCGA, gospodina Drljevića, i, nažalost, ostaje u debeloj manjini. Sad, možete li nam reći, je li aktualni saziv savjeta RTCGA uopšte kontrolno tijelo javnog servisa ili radi po nečijem nalogu, menadžmenta, aktuelne vlasti, nekog trećeg? Pa ja mislim da je to sasvim jasno, da oni su samo trbuhozborci Borisa Raonića i to pokazuju i sjednice u sjednicu. Ja sam, evo, juče smo raspravljali o tome, tražila dva puta smjenu do sad gospodina Veselina Drljevića, koji je, nažalost, predsjednik savjeta RTCG, a koji je potpuno nedorastao toj funkciji i koji iz sjednice u sjednicu pokazuje da pravilnik o radu, koji je obavezujući za njega i za njega samo puko slovo na papiru, da njega to ne obavezuje, njih ne obavezuju pravosnažne sudske presude, njih ne obavezuju zakoni Crne Gore i njima to prolazi. Ali ja negdje smatram da je moja obaveza da ukazujem na to u kontinuitetu. Ja, naravno, te inicijative podnosim bez iluzije da će oni glasati i smijeniti ga, ali smatram to svojom obavezom i juče sam je rekla da ću ja to ponovo raditi kad god se ukaže potreba za tim, a potreba postoji u kontinuitetu. Na tim sjednicama njima je mnogo lakše kad je Boris Raonić prisutan, jer onda on mene hendluje. Šta to znači? To znači da je on zadužen da se svađa i da bude ovako prilično prost kad sam ja u pitanju, kada su pitanje obraćanja nakon nečega što ja kažem. Juče je to, na primjer, bio čovjek zadužen za financije, predsjednik savjeta, članica savjeta, tako da su oni juče morali da tu jednu nezahvalnu ulogu preuzmu na sebe, jer se gospodin Raonić, otkad me je nazvao spodobom, ne pojavljuje na tim sjednicama, da li je to koincidencija ili ne. Ne, ne znam. Ali sam htjela da, znači, što se tiče presuda, da, znači, 1. juna prošle godine, suprotno pravosnažnoj sudskoj presudi, Boris Raonić je ponovo izabran za generalnog direktora. Ja od tada ne učestvujem u glasanju, juče jesam glasala jer je bila moja inicijativa. Ne učestvujem u glasanju, ne želim da dajem bilo kakav legitimitet ili da se moje ime veže za bilo koju odluku koju taj savjet nakon toga što je sebi dao za pravo da uradi, donese. Oni su 1. juna prošle godine, suprotno pravosnažnoj sudskoj presudi o kojoj se odlučivalo, o čijem se sprovođenju odlučivalo tog dana, ponovo izabrali njega, iako je u presudi eksplicitno pisalo da je on na dan podnošenja kandidature i na dan imenovanja u avgustu 2021. godine bio u konfliktu interesa i da se mora gledati stanje na taj dan kad je imenovan. U suprotnom, bio je u prednosti u odnosu na ostale kandidate za generalnog direktora. Oni su taj dio jednostavno preskočili i rekli da može da se glasa za njega, i glasali su za njega, i on je, evo, danas potpuno nezakonito, ali tu gdje je, upravlja sa
20 i nešto državnih miliona, prima 4.000. 160.000 nezakonito. Sad je smanjio sebi nakon što je to izašlo u javnost da on prima 4.000. On jedan cent da prima i taj jedan cent bi bio nezakonit, ali on prima 4.000 eura i naravno nije ga sramota. Nije sramota ni savjet koji treba da odlučuje o njegovoj zaradi iz mjeseca u mjesece nikad odlučio. Nikad odlučio o tome nije. Sad su počele da pristižu presude, znači ponovo isto da nije mogao biti izabran jer je postojala pravosnažna sudska presuda koja je govorila o tome da je on u konfliktu interesa jer je u momentu imenovanja bio član savjeta Agencije za elektronske medije, samim tim nepodoban da bude imenovan na drugu javnu funkciju, plus sad dodatna presuda, odnosno dodatni osnov, to je da nije imao 10 godina radnog staža u stepenu obrazovanja 7.1, odnosno fakultetskog obrazovanja, o čemu sam ja malo prije govorila, on neće imati ni 5 i dalje će biti. I dalje će biti vrlo problematično njegovo imenovanje koje je, mislim, izvjesno. Kako sve to komentarišu predstavnici Evropske unije u Crnoj Gori, u Briselu? Jeste bili u prilici da razgovarate sa njima? Ja vidim javno da je on vrlo prihvaćen, da oni dolaze na događaje, da se rukuju, mada sam vidjela da je gospodin Varhelji prilično bježao od njega kad je bio u javnom servisu i u Crnoj Gori nedavno, tako da je to valjda neki pokazatelj da ipak nisu svi slijepi i toliko diplomatski obojani, da tako kažem, da se preko nekih stvari jednostavno ne može preći. Ali dok premijer Spajić, dok predsjednik Milatović, dok cijeli svaki poslanik od 81. Evo sad u zadnje vrijeme opozicija počela nešto i da govori na tu temu. Do nedavno se ni oni nisu čuli po pitanju nezakonitog imenovanja Borisa Raonića, nezakonitog uzurpacije tog mjesta. Dok svi oni ćute, dok svi oni rado dolaze tamo, dok svi oni daju legitimitet takvom načinu funkcionisanja, dok usvajaju, ako usvoje ovakav zakon, znači prvo taj zakon, osim što smo mi protiv njega, osim što je suprotan svem onome što je gospodin Rudović govorio i gdje sindikat medija jeste učestvovao da određeni doprinosi i uz vašu podršku neki naši predlozi su prošli. Mi smo konačno mislili da je to nešto što je dobro, što je inkluzivno, gdje zaista žele da čuju šta mi imamo da kažemo, da mi imamo da kažemo o tome, ali međutim sad će sve to da padne u vodu. Znači, nedostatak strategije, ako donese se ovakav zakon, nedostatak strateškog promišljanja, prije svega jednog neznanja, nepoznavanja materije, jer, evo, osnovno, prvo što će da se desi, zakon o nacionalnom javnom emiteru neće pratiti medijsku strategiju. A medijska strategija je dokument koji je prvi put donijet u Crnoj Gori, na koje je ministarstvo, mislim, vrlo ponosno, koje je također plod jednog temeljnog, ozbiljnog rada, mislim, čak i višegodišnjeg, da se o tome jako dugo razgovaralo. I sad je preko koljena donijete su neke promjene zakona koje medijska strategija ne prati. A ti dokumenti su donošeni, odnosno rađeno je na njima, da bi bili komplementarni i da bi na kraju proizvod bio nešto što trenutno nemamo. A mi ćemo imati i dalje jedan zarobljen javni servis. Za vrijeme DPS-a imali smo javni servis gdje je samo DPS bio dobrodošao. Sad je to malo prošireno, pa se ne povlađuje samo DPS-u, povlađuje se brojnim partijama, jer jednostavno brojne partije sad čine vlast. I u tom suštinskom smislu se ništa nije promijenilo. Tako da to imamo. Je li za Ministarstvo kulture i medija Boris Raonić danas legalni i legitimni direktor javnog servisa? Kakav je vaš stav i stav ministarke Vujović po tom pitanju? Ministarstvo kulture i medija smatra pod broj jedan da se sve sudske presude nužno moraju poštovati. To je neupitno i tu nema razgovora. Jeste nekad pitali zašto se ne poštuju? Ova procedura, pa zato što postoji procedura. Dakle, svaka presuda, na svaku presudu imate pravo žalbe i naše pravosuđe je to koje će presuditi. A na kraju će presuditi i nadležno tužilaštvo na način što će, kao što su najavili, procijeniti da li je ovakvom odlukom savjeta u više navrata počinjeno krivično djelo zloupotrebe službenog položaja i krivično djelo neizvršenja sudske presude. I to ima svoje procedure. Ministarstvo i da hoće, a ja mislim da ne smije da se miješa, ne samo što ne smije, nego joj zakon ministarstvu ne dozvoljava da
upravlja javnim servisom i to je nešto za što smo se borili. Dakle, mi nećemo presuđivati u slučaju, presuđivat će nadležni sud i po osnovu žalbi i po osnovu eventualnog optužnog predloga nadležnog tužilaštva. I to je procedura koja će imati svoj epilog. Ministarstvo kulture i medija nema pravo da svoje javne politike predlaže i dizajnira na osnovu toga ko je trenutni generalni direktor javnog servisa ili ko je trenutni član savjeta. Mi smo naravno svjesni svega što se dešava, ali mi i naša dužnost je da gledamo dugoročno i da stvorimo snažan, odgovoran, profesionalan javni servis sa kredibilnim i autoritativnim članovima savjeta kao upravljačkog tijela koji u ime građana Crne Gore, koji su svi do jednoga vlasnici javnog savjeta, na pošten, odgovoran i savjestan način upravlja javnim servisom i da ima generalnog direktora koji je također kredibilan i autoritativan. Da bismo to postigli, mi smo predložili ova zakonska rješenja koja smo predložili i upravo zbog toga što je naša dužnost da gledamo dugoročno i da služimo javnom dobru, dakle, naš je predlog takav da se pooštre uslovi za kandidate za članove savjeta javnog servisa sa sadašnjih 5 na 10 godina radnog iskustva, da se procedura, odnosno kriterijumi kako neko može postati član savjeta javnog servisa, dakle, također pooštre, da se ne bi dešavalo da predlagači koji se pojave samo kada treba potpisati za nekoga, dakle, da budu relevantni isto kao i oni koji se godinama bave temama koje se tiču rada javnog servisa. Dakle, sve su to predlozi ministarstva i ključni predlog, da se vratim, je da se eliminiše, makar u zakonskoj normi, mogućnost političkog uticaja na javni servis. Sjetit ćete se svi da je to, osim što je to u interesu svakog od nas kao građana, to je ključni zahtjev Evropske unije. Depolitizovani javni servis, depolitizovana agencija za elektronske medije. Na primjeru, naravno, ali samo ću dati jedan, naravno, izvinjavam se, zbog primjer samo da damo. Dakle, procedura izbora predstavnika nevladinih organizacija u sadašnjem zakonu koju je donio DPS podrazumijeva da u administrativnom odboru većina koju čini većina u Skupštini Crne Gore ima pravo da odluči o predstavnicima nevladinih organizacija koji će biti imenovani u savjet. Model koji je uradila radna grupa na predlog nevladinih organizacija i Ministarstva kulture je takav da podrazumijeva da svi ovlašćeni subjekti kojih je 10 imaju pravo, uključujući nevladine organizacije, da sami bez uticaja administrativnog odbora predlože svoje kandidate. Oni kandidati nevladinih organizacija koji ispunjavaju uslove, dakle da imaju najmanje godišnje budžete 3000 eura, da su registrovane najmanje prije 3 godine i tako dalje, sami treba da odrede svoje predstavnike. Dakle, u tom dijelu Spajić hoće da se vratim, odnosno zadrži model kontrole koji je uveo DPS. I još jedna stvar da ne zaboravimo. Ovaj predlog Spajićevih amandmana i Raonićevih amandmana je takav da je on gori čak i od ovog sadašnjeg zakona DPS-a u kome piše da generalni direktor mora imati 10 godina radnog iskustva sa 7.1 stepenom stručne spreme, a oni predlažu 5 godina sa 7.1 stepenom stručne spreme. Ovo što je koleginica... I paralelno ili istovremeno s tim Evropska komisija kaže želimo depolitizovan javni servis. Jeste, dakle, kako sad sve to? Evo, sad ću vam reći, dakle, iznijeću vam nekoliko indikativnih podataka. Dakle, meni je bilo čudno i baš mi je žao i meni večeras što nemamo predstavnike grupe nevladinih organizacija. Vidimo da se jedna od njih kasnije distancirala, da su zapravo saopštili da su prevareni i dovedeni u zabludu. Ali, dakle,
grupa nevladinih organizacija traži da se sa sadašnjih 10 godina, što je naš predlog, dakle da se smanje godine radnog iskustva na rukovodećem položaju za kandidata za generalnog direktora javnog servisa sa obrazloženjem da je čak i za državne službenike i namještenike ta granica 5 godina maksimalna. Ja sam, lično ću ovdje iznijeti dakle, svoje viđenje, šokiran i zapanjen da neko izjednačava javni servis sa državnom službom. I to mnogo govori o tima koji se koriste takvim argumentima. Javni servis nije državna služba. Javni servis nije partijska služba. Javni servis je javni servis koji će se baviti ne samo prenošenjem izjava od relevantnih političkih činilaca u ovom trenutku, nego koji će se baviti istraživačkim temama, koji će se baviti time koliko državni funkcioneri, dakle, na koji način rade svoj posao. A zašto bi, kad sve vrijeme to radi televizije vijesti, zašto bi se oni bavili time? I sad želim da vam iznesem ove informacije. Dakle, obrazloženje je da je dovoljno 5 godina, jer tako kaže Zakon o državnim službenicima i namještenicima i tako dalje. Ja želim da kažem još jednu stvar. Potpuno je pa možete misliti kako neko može postati generalni direktor BBC-a, koji je javni servis Velike Britanije. Šta mislite? Da mu je dovoljno 5 godina? Evo, samo iz okruženja, a pozivaju se mnogi na neke podatke iz okruženja. U Srbiji je potrebno minimum 10 godina radnog iskustva na rukovodećim pozicijama i poznavanje medija. U Hrvatskoj je potrebno 10 godina. U Makedoniji vam je potrebno 8 godina. Ali zašto to radi Spajić onda? Ja mislim da to morate da pitate predlagače. Dakle, ja u ovom trenutku zastupam i saopštavam ono što je stav i argument Ministarstva kulture i medija. I mi ćemo razgovarati o svakoj temi. Može da bude bolji rukovodilac institucije od onoga ko ima više godina radnog iskustva. Kako neko sa 2-3 godine radnog iskustva u savjetu, što predlaže ova grupa nevladinih organizacija, može da zastupa interese tih istih građana koji nas gledaju? Pa ne postoji. Dakle, to je samo maska priča koja treba da zamagli suštinu, a suština je da je po narudžbi kabineta Spajića jedna grupa nevladinih organizacija, među kojima sam siguran sam neki izmanipulisani, podnijela takozvane amandmane kojima je cilj da se zadrži postojeće stanje, a to je kontrola savjeta i RTCG preko predstavnika nevladinih organizacija. Uz jednu opasku, samo da je ne zaboravim večeras, ogromna je odgovornost i to nismo rekli. A ja to moram da prosto saopštim. Dakle, ogromna odgovornost nije samo na nevladinim organizacijama. Koga biraju za svoje predstavnike? Morali bi da vode računa da se Amina Murić i kako se zove Špajak, gospodica, ne pojave nikad više u ime nevladinih organizacija nigdje, jer su dva puta makar do sada kršila zakon birajući Raonića. Ali tu su predstavnici, da vas podsjetim, Unije poslodavaca, koja je nekad bila pod punim uticajem DPS-a, danas je promijenila gazdu, pa je tu uticaj DPS-a. Tu je Crnogorska akademija nauka i umjetnosti, koja je doskoro imala predstavnika koji je pobjegao iz savjeta nedavno, nema bolju riječ za to povlačenje, uplašen od krivičnih prijava. Pa imamo naravno druge predstavnike drugih zarobljenih institucija koje moraju da vode, pa imate recimo ovo što se sada desilo sa izborom ovog također člana savjeta Nauda Zorića, koji je pripadnik Kneževićeve partije, DNP-a. Dakle, oni su ga izabrali. Dakle, njega je podržalo Crnogorsko narodno pozorište. Dakle, sramota je
za Crnogorsko narodno pozorište da predlaže čovjeka, neka je dobio 10-13 julskih ovakvih nagrada kao što se dodjeljuju u zadnje nekoliko godina, ali taj čovjek je dva puta učestvovao u kršenju zakona i institucije koje takve ljude predlažu pokazuju da nemaju elementarni integritet i to je ono što naravno treba da brine. Ja znam da se te institucije ne mogu osloboditi odmah uticaja DPS-a i da imaju tu potrebu da su stalno bliski vlastima, ali morat će neko ko je na čelu tih institucija da brine i o tome. Pošto kolege opominju, samo da pogledamo reklame pa se vraćamo. Uvaženi gledalci, ponovo smo u Reflektoru. Večeras razgovaramo o tome zašto vlada naknadno prekraja set medijskih zakona na koje je usput Evropska komisija već dala pozitivno mišljenje. Prekinula sam vas kad ste htjeli da odgovorite gospodinu Đuroviću ili Rudoviću. Pa htjela sam jedno i drugo. Htjela sam da kažem, vi ste dobro naveli šta je sve bila svrha ulaska u izmjene zakona o nacionalnom javnom emiteru, prije svega jer o njemu evo isključivo i govorimo noćas. To jeste bilo da je dobar ovakav kakav jeste, valjda ne bismo ni ulazili u izmjene. I on je trebao suštinski da se promijeni. Sad vidimo da od tih suštinskih promjena izgleda i najvjerovatnije neće biti ništa. Ali ono protiv čega smo mi bili je da je ta vizija koju ste vi rekli je sjajna, da je oslobođen, da se novi članovi dovedu, da su oni oslobođeni partijskog uticaja i sve. To je bilo super, da nije bio predlog da to bude za 3 godine. Ne od usvajanja, da ne počne primjena od usvajanja novog zakona o nacionalnom javnom emiteru, nego da kako ističe mandat kojem članu savjeta, da se dovodi novi po novim kriterijumima, pa bismo imali članove koji su izabrani na jedan način, članove koji su izabrani na drugi način, koji zajedno odlučuju o nečemu što je interes javnog servisa ili partikularni interes, kako sad stvari stoje. Mi smo bili protiv toga i ne znam kako će sad rješenje biti u smislu primjene zakona i mi smo govorili tada da ako neće da se primjenjuje zakon, da se promijeni menadžment i savjet danom ili u određenom roku nakon donošenja novog zakona, da ga ne treba ni mijenjati. A evo se ispostavlja sad da ga zaista ni ne treba mijenjati, osim da se ubaci po ovim ponižavajućim kriterijima Boris Raonić kao generalni direktor. A možda smo mogli u vladi da odu i korak dalje, pa da kao kriterijum za izbor generalnog direktora napišu generalni direktor može biti Boris Raonić i onda bi nas oslobodili zamajavanje jednog velikog koje će da se desi prilikom sljedećeg izbora kandidature ostalih ljudi. Kako god se zvao, javni servis. Je li Boris Raonić? Pa ja to ponavljam sjednice u sjednicu da on nije javni servis. On svaki napad, ne napad, nego to su argumentovane stvari, činjenice koje se iznose kada je njegov nezakonit izbor u pitanju, kada je u pitanju njegov nezakoniti reizbor, kada su u pitanju njegove nezakonite zarade, kada su u pitanju aneksi ugovora o radu gdje se hiljade i hiljade eura troše na njemu podobne i bliske ljude koje je doveo ili zatekao pa ih učinio sebi bliskima. To su ti varijabilni dijelovi zarade koji se ne zna koliko iznose i kojih sve dobija u kojim iznosima. Pa sjećate se krajem prošle godine incidenta sa jednom visokopozicioniranom zaposlenom u RTCG Vladana Vučinić koja je došla, koju je doveo Boris Raonić u taj javni servis koji joj traži iz sistematizacije u sistematizaciju neku visoku poziciju na kojoj će se konačno snaći. Izašla u javnost koliko je trebalo, oko 2500 eura da je bude dodatak na zaradu. Ja sam to komentarisala, ona je mene tužila i mi ćemo sad da se sudimo oko povrede časti i ugleda Vladane Vučinić zato što sam ja komentarisala njenu zaradu. Takvih je desetine i desetine ljudi koji to ne dolazi do javnosti. U javnost ne dolazi, ali ne dolazi izgleda ni do Ministarstva financija, što je mnogo, mnogo veći problem, jer Ministarstvo financija da taj novac koji je predviđen zakonom javnom servisu i ništa ne pita. Ni da li je svrsishodno potrošen iz godine u godinu, desetine i desetine miliona eura. Hoće li da kažete da izostaje kontrola? Apsolutno izostaje kontrola. Sve se svodi na neki dokument koji savjet dobije, gdje stoje neke cifre koje su apsolutno neprovjerljive, a koje su same po sebi katastrofalne. Same po sebi su katastrofalne. Mislim, tamo se kupuje oprema, električna auta, pravi se javni servis kao da od nule počinje.
kao da treba temelj da se napravi zgrade, pa cijela zgrada koja se rekonstruiše, evo, otkad je Boris Raonić došao i renovira, otvaraju se studiji, kupuje se oprema, kao da sutra ne postoji, kao da će sada se, evo, da počnu da emituju program, jer do sad nije bilo ničega. Ministarstvo financija ništa od toga nije indikativno. Državna revizorska institucija 3 puta je upozorila javni servis da nezakonito dijeli te varijabile. Mislite li da je nekad savjet raspravljao o tome? Ja sam to juče postavila pitanje. Rekli su mi nije državna revizorska institucija na dnevnom redu. Ali budžetska inspekcija koja je ušla... Ja nisam znala da postoji, ali identični su uslovi kao za direktoricu Agencije za sprečavanje korupcije, kao za nezakonito generalnog direktora Borisa Ramića. Zašto ne dođe budžetska inspekcija, ministarstva financija, ureta CG? Svi uslovi postoje, ako su i mjerila ovo što je bilo prema Agenciji za sprečavanje korupcije, apsolutno iste uslovi ispunjava, samo možda u većim iznosima čak. Mi smo izračunali da su to stotine hiljada eura. Pa naravno da jesu, ali koji pita javni servis? Koje se isplaćuju nezakonito. Nezakonito i potpuno tajno. Državna revizorska institucija. To 3 puta konstatuje da savjet donosi nezakonit pravilnik o varijabilnom dijelu zarade i ništa se ne menja. Prošli put, ja sam i na to upozoravala, ali naravno niko ne haje za ono što ja pričam, ja sam ih prošli put upozoravala, to je bio septembar 22. godine, kada je već jednom rekla državna revizorska institucija da je taj pravilnik nezakonit. Oni su donijeli identičan pravilnik. Čak, to se sad ispostavilo, nijednu slovnu grešku koja je postojala u jednom članu, drugi stav, već ne znam koji, nisu ni slovnu grešku na koju ih je upozorila DRI, ni to nisu ispravili. To je toliko samo copy-paste i promjenjen datum. Ja sam im govorila, pa nećete riješiti problem s ovim, vi donosite isti dokument. Naravno da je to prošlo i naravno da sad je DRI ponovo rekla da je to nezakonito i svaki put će reći da je nezakonito, ali oni pare dobijaju, to se isplaćuje, država spava, zašto ne bi? Vrijeme prolazi. Pa naravno. Dakle, osim kriterijuma za izbor predstavnika, odnosno članova savjeta RTCG-a, kriterijuma za generalnog direktora javnog servisa, jedna od izmjena koju traži premijer Spajić je da se poveća procenat sopstvene produkcije privatnim televizijama na 30%, što smo već pomenuli, a RTCG uvrati oglašavanje u prime time. Kakav je bio vaš predlog u nacrtu zakona koji je Evropska komisija proglasila kao pozitivnim ili dala pozitivno mišljenje na to? Naš predlog je bio da se zadrži ograničenje oglašavanja na javnom servisu u prime time-u od 20 do 2 sata, zato što smatramo da nam je, s obzirom na to što su karakteristike slabašnog crnogorskog medijskog tržišta, a da bismo ostvarili javni interes koji se zove medijski pluralizam, a to znači da imamo, da postoje i drugi mediji koji zastupaju drugačije glasove, da imamo dakle jednu cijelu lepezu mišljenja koja odražava situaciju u društvu, dakle da bismo na taj način održali ravnotežu na medijskoj sceni Crne Gore i da bi i komercijalni mediji imali neku šansu da postoje i da prežive. Zašto? Ponavljam, nijedna odluka nije bila donijeta tek tako. Mi imamo situaciju da je javni servis, na primjer, prije 2 ili 3 godine imao budžet od 9 miliona eura. I taj budžet sa sadašnjim cijenama nije bio optimalan, ali je u ovom trenutku taj budžet 18 i nešto miliona eura. Javni servis ima garantovani prihod od 18 i nešto miliona eura. I javni servis treba da ima garantovani prihod da bi javni servis ispunjavao svoju ulogu. Ali isto tako smatramo da s obzirom na toliki budžet koji, kao što vidimo po finansijskim izvještajima, je više nego dovoljan za optimalno funkcionisanje javnog servisa, zato smo smatrali, potpuno ubijeđeni, da je potrebno zadržati ograničenje o zabrani reklamiranja tokom prime time-a. Ono što je važno kao podatak koji je također vrlo ilustrativan, dakle, na ovome se insistira, dakle, da se ukine
reklamiranje tokom prime time-a, a recimo, vi kad pogledate finansijski izvještaj koji je usvojio savjet javnog servisa, javni servis ima plus u poslovanju od za 2023. 1,5 milijuna eura. Pa šta je cilj milion ovoga amandmana? Da se uguše privatni mediji? A da se dodatnih ne znam koliko od prime time-a? Ja mislim, zato upozoravamo i zato kažemo da se donošenje tako krucijalnih odluka sa dalekosežnim posljedicama ne smije donositi olako. I zato zastupamo ovo rešenje koje smo predložili kao Ministarstvo kulture. Dodatno, tim predlozima se unosi nesklad, da ne kažem haos, u pravni sistem Crne Gore, jer je predviđeno da se prihod od reklamiranja javnog servisa investira dio prihoda, u određeni procenat koji nije mali, da se investira u fond za kinematografiju javnog servisa. I sad pogledajte situaciju. Fond za kinematografiju javnog servisa bi radio nešto što već po zakonu o kinematografiji radi filmski centar. I nadležno ministarstvo i cijela javnost vrlo može da kontroliše, da nadzire rad filmskog centra i da na osnovu podataka koji moraju biti javni, da utvrđuje kako radi filmski centar. Ko će da utvrđuje kako radi Fond za kinematografiju RTCG, po kojim procedurama će da donosi odluke, na osnovu kojih kriterijuma će da donosi odluke, ko će biti ti ljudi koji donose odluke, a u statutu RTCG ne postoji nikakav fond za kinematografiju. Em se dupliraju institucije u državi, dupliraju, dakle već postoji filmski centar, em radio televizija Crne Gore, kao u ostalom svi audiovizuelni mediji, finansiraju određenim procentom svojih prihoda, finansiraju filmski centar da bi crnogorska kinematografija rasla, dakle to se već radi, i ovamo imamo potrebu da se obrazloži zahtjev za ukidanjem te suspenzije oglašavanja tokom prime time-a nekim fondom za kinematografiju koji ne postoji. Zakonskom normom treba da definišemo nešto što zapravo ne postoji ni u aktima javnog servisa. I onda se tu traže razna opravdanja. Zapravo ovo nije samo štetno. Nije samo štetno po onome što su ciljevi Ministarstva kulture i medije, odnosno što bi morali biti ciljevi ovog društva, a to je da imamo održivu medijsku scenu i istinski medijski pluralizam, nego se unosi apsolutni haos u kompletan pravni sistem. To su te nerazrađene ideje koje je neko smislio na brzinu i samo plasirao računajući da usput će da razradi. A ako se to uvede, to bi suštinski značilo da se mijenja način finansiranja javnog servisa, kompletan. Jer to daje potpuno neku drugu sliku, to su prihodi na koje se nije računalo, koji će evo da idu, zašto bi išli tu, a ne negdje drugo, zašto na primjer ne u produkciju sopstvenog programa, da li RTCG proizvodi više sopstvenog programa sad ili kada je imao, ili je to jednak broj minuta kao kada je imao 9 miliona od države, je pitanje kojim se niko ne bavi. Samo kratko. Šta sam još htjela da kažem? Znači, prošle godine javni servis ima više nego dovoljno novca da obavlja svoju funkciju i ono što je njegov smisao. On to ne radi, ali on ima dovoljno novca. Pitanje je kako se te pare troše. Prošle godine, pred kraj, je rađena realokacija određenih sredstava u milionskim iznosima. Zvanično objašnjenje je bilo pare moraju da se potroše. Zašto pare moraju da se potroše? Jer ako 3 godine zaredom, a javni servis je tu, ne potroši više od 10% ako mu pretekne od novca koji država daje,
radi se revizija metodologije po kojoj se finansira javni servis i taj iznos se smanjuje. Znači, uz obrazloženje pare moraju da se potroše, oni su potrošili milione. Sad će na te milione koje oni nemaju više, oni toliko bacaju para na raznorazne stvari koje nisu produkcija programa, jer na produkciju programa ide negdje oko 5 i nešto miliona, a oni ukupno raspolažu ove godine će se 22,9 miliona eura je projektovano. Tako da te pare se nenamjenski troše i oni samo žele još para koje će potpuno nenamjenski da troše za izmišljene stvari, za sobstvene džepove, za niko neće ući u trag tome zašto idu te pare, a ako bi se to uvelo, jer treba razmišljati strateški, to bi predstavljalo nelojalnu konkurenciju komercijalnim medijima koji su valjda strateški, evo kako je gospodin Rudović objasnio, strateški cilj crnogorske vlade, ministarstva kulture, javnosti, neophodnost postojanja više medija. Mislim, ne treba objašnjavati posebno što znači pluralizam medija i zašto javni servis i da je idealan, nije dovoljan i nije dovoljno da on sam postoji. Znači, trebalo bi neko iz države da se prvo, prije nego što izmijene zakone, prije nego što poslušaju Borisa Ramića kako je najbolje izmijeniti zakon koji njemu najviše odgovara, da uđe u suštinu stvari i da vidi gdje se troše pare, kako se troše pare i da li su zaista toliki broj studija, da li je zaista novih, zaista neophodan, da li su sve te kamere koje se kupuju, LED zidovi koji koštuju stotine i stotine hiljada eura, da li su oni zaista neophodni i da li oni doprinose nekom boljitku osim nekom vizualnom efektu koji se u pojedinim studijima, na primjer, stvarno dnevnik mnogo ljepše izgleda sad, ali je li ta šminka suština postojanja javnog servisa i borbe za taj novac koji će se dobiti preko oglašavanja u prime time-u, a koji će definitivno ugušiti veliki broj crnogorskih medija. Tako da to je jedan potpuni nedostatak. Ukoliko ovi amandmani budu usvojeni, dakle, produkcija sopstvena se povećava na 30%, to znači da će mnogi privatni mediji morati da zaposle više ljudi. Za manje para morati više posla da završe i to je potpuno potpuni atak na jedan segment koji je koliko toliko zdrav u Crnoj Gori, a to bi trebalo da vlada promišlja i o tome kao privrednoj djelatnosti. Na kraju krajeva u Crnoj Gori je to komercijalni mediji jesu, ali sve ovo govori o jednom potpunom neznanju, nedostatku strategije, nedostatku vizije i samo ad hoc rješenjima koja odgovaraju, ja ne mogu da dosegnem kome još osim Borisu Raoniću. Imate podatak koji je na tragu ga što je kolega Rudović rekao, dakle i kolega Marijana. Dakle, ako se dobro sjeća, 2019. godine je produkcija ukupna RTCG bila oko 320.000 minuta i tada je budžet, ono što je dolazilo iz države, bilo oko 16 miliona eura. Znate li koliko je prošlo godine bio? Znam, hoću to da kažem. Dakle, 340.000 minuta, znači svega nekih 15% se povećala produkcija RTCG sa dodatnih 5 miliona eura. Dakle, ovo što kaže koleginica Marijana Camović-Oličković, dakle, prisutno je veliko neznanje, odsustvo vizije i strategije, jer postoji jedna besmislena strategija u RTCG koja ne znači ništa, jedan papir, ali taj javni servis još uvijek i taj savjet, naravno, nisu recimo zajedno sa menadžmentom definisali koliko nama zapravo treba kanala. Da li mi kao ostali javni servisi hoćemo regiona i evropski, hoćemo da imamo poseban kanal za kulturu, za obrazovanje, za sport i tako dalje. Dakle, tu nedostaje jasna strategija da bi, naravno, su na tu strategiju moguće bilo potrebno da se izdvaje više od 20 miliona, ali da mi znamo šta hoćemo. Dakle, o tome se ne priča u javnom servisu. I ako dozvolite jednu stvar, dakle, ovo što se sada dešava u zadnjih 10 dana nije prvi put. Dakle, da se podsjetimo, Milojko Spajić je bez pitanja bilo koga već pred kraj prošle godine bez pitanja predao u skupštinsku proceduru izmene zakona o RTCG u dijelu koji se tiče finansiranja, odnosno bilo je predloženo da se ukine procenat budžeta koji se godišnje usmjerava za finansiranje RTCG. Nakon reakcija javnosti Evropske komisije, on je hitno morao da svoju odluku preinači u komunikaciji sa nezakonito izabranim generalnim direktorom. Dakle, ovdje je
potvrđujem ono zapravo što je kolega Rudović rekao, nedostaje bilo kakav ozbiljniji, dublji način promišljanja šta su posljedice svih poteza koji se prave. Jer nije bez razloga radna grupa radila toliko dugo vremena da bi postali svi ili što više dio sistema, ukupnog sistema u Crnoj Gori, svjestan svih posljedica svake od odluka. I jednu stvar koju ne bih želio da propustim, koja se tiče različitog pristupa političke partije koju predvodi gospodin Spajić. Dakle, pravit ću paralelu sa gradskom televizijom i procesom kada se od strane nove vlasti u glavnom gradu sa namjerom ili da se oslobodi partijskog uticaja gradska televizija koju je bio evidentan od strane DPS-a, pristupilo donošenju nove odluke o gradskoj televiziji Podgorica, RTV Podgorica. Dakle, tada je Medija centar pomogao u tom procesu na način što je poslao predlagačima nacrt nove odluke koja je bila u potpunosti usaglašena sa sadašnjim nacrtom zakona o audiovizualnim medijskim servisima, kojim je predviđena procedura o kojoj smo večeras pričali, koja ne dozvoljava da političke partije odlučuju predstavnicima nevladinih organizacija ili bilo kojih drugih organizacija u procesu imenovanja. I ta većina predložena PES-om, dakle, da podsjetim, to je Demokratski front, odnosno Demokratska narodna partija, Nova srpska demokratija i PES, su prihvatili tu odluku. Doduše, oni su je kasnije, ono što su bile naše dobre namjere, zloupotrijebili, pa su promijenili opet kriterijume za direktora da bi zaposlili ovog Otaševića, da bi za njega pripremili to radno mjesto, opet su smanjili, spustili su kriterijume. Ali što se tiče procedure izbora, koja je danas problematična i žele da zadrže DPS-ovu strukturu, tada su za gradsku televiziju prihvatili ono što je upravo predložilo ministarstvo u nacrtu i mi danas imamo na gradskom nivou, odnosno na opštinskom nivou, potpuno drugačiju proceduru. To pokazuje, makar meni, a evo dovoljno imam iskustva u ovome što radim, da apsolutno pokretu Europa Sad i Milojku Spajiću i onima koji će to sutra da podrže, nije stalo do javnih servisa, ni lokalnih, ni RTCG, do njihove profesionalizacije, već im je stalo do pune kontrole. I to je ono što deprimira sve nas koji smo se mnogo duže od svih ministara i ostalih u PES-u ili ne znam, u ovim partijama borili i deprimira posebno one koji su imali neki rezultat. Dakle, RTCG, dok je ovakva struktura, oni koji odlučuju o njemu, dok je ovakav menadžment, i izuzimajući ponovo jedinu koja se často bori za interese javnosti, Marijanu Camović-Veličković, taj javni servis nikad neće biti prvi po povjerenju. A podsjećam još jednom građane, imam privilegiju što sam u tome učestvovao da je 2018. godine po prvi put u sred zarobljene države DPS-a RTCG bila ispred televizije isti, makar za 0,5%, bila je prva po povjerenju, što jasno ukazuje da je moguće opet doći do takvih rezultata, ali ne sa ovakvim zakonom. Nikad više prije i poslije toga. Pa nikad više ni prije ni poslije toga, ali je suština da postoji očigledno iskustvo koje treba valjda da nam bude vodič, da je moguće sa slobodnim pojedincima unutar savjeta osigurati kvalitetan menadžment i doći do onoga što je zabilježeno u strateškom dokumentu koji je doduše usvojila prethodna vlada u medijskoj strategiji. Ali ovako nikad. Zato što će ovaj medij, javni servis, ostati i dalje podijeljen kao što je bio za vrijeme DPS-a, pa će ga pratiti jedna polovina Crne Gore. Danas ga više gledaju Srbi, nekad su ga više gledali Crnogorci. I ta priča, to nije ono što može da ojača javni servis, to nije ono što treba da bude naš cilj. Dakle, bilo čija kontrola, to ne može prosto proći kod građana. Oni i tekako dobro osjećaju koje i primjećuju ko su ti koji se isto mogu da dovedu do onoga što jeste zajednički interes. Jer danas je
RTCG, megafon političkih partija koji stvara buku, koji dozvoljava svima da kažu što misle. Svi imaju priliku da pozovu generalnog direktora i da se sa njim dogovore oko bilo kakvog formata, bilo kakve emisije kad im je to potrebno, ali suštinski, kao što sam rekao već, RTCG ne smije da istraži ni jedan problem, ni jednu koruptivnu radnju, ni jedno kršenje zakona u vladi, na lokalnom nivou, nigdje. I završit ću time. U produkcionalnom planu RTCG postoji emisija Mehanizam. Znate koliko ima ljudi koji su zapošteni u redakciji za istraživačko novinarstvo? Nula. Dakle, ne postoji niko ko se bavi time, jer ih je strah. E, to je današnji RTCG koji izgleda, što reče koleginica Marijana, ljepše, to je tačno, modernije, to je tačno, ima više, naravno, prilike za sve aktere da kažu, osim za, recimo, nas iz medija centra i prokuženih, zabranjenih, nevladinih organizacije, ali to nije ono što mi očekujemo da imamo za 20 miliona eura. Makar ja. Ako mogu da kažem, 20 miliona eura, kakav program mi dobijamo? Koju priču je pokrenula RTCG za tih 20 miliona eura unazad godinama? Znači, ne za 20, nego za 100 miliona eura koliko je uloženo. Šta je to novo na medijskoj sceni? Koji je to proizvod novi? Koja je afera istražena? Gdje je istraživačko novinarstvo? Sve se svodi na folklor, na ne znam nija... Praćenje vjerskih događaja, pres konferencije, prenošenje tvitova. Je li to ono što javni servis treba da bude? Mogu li oni da imaju neki stav, pa da kroz taj stav istraže neku temu iz nekog ugla? Da li se to dešava? Ne. Dešavaju se reportaže, dešavaju se neke benigne stvari koje popunjavaju minute, a koje suštinski ništa ne doprinose ni informisanju, ni nekoj viziji koju javni servis treba da ima. Znači, 20 miliona je praktično bačeno, jer mi taj javni servis imamo zbog toga što vidimo na tim programima. A mi vidimo vrlo malo pravog novinarstva, ako ište i vidimo. Ako to nije samo prenošenje onoga što partije žele da kažu, sad dao Bog, ima dosta partija, popuni se dnevnik vrlo lako. Ali pravog novinarstva nema. Jer svaka vlast treba da se plaši javnog servisa. A danas se javni servis plaši svakog iz vlasti. To nije normalna i prirodna situacija. Da, ali oni nikoga, samim tim nikog ne kritikuju, ne čuje se nikakav kritički ton, pa makar da oponira nekom. Toga nema. A pritom, izvinjavam se, 20 miliona eura, 815 zaposlenih će uskoro da imaju. Jer su oni promijenili akt sistematizacije radnih mjesta, odnosno tu tabelu koja govori koliko treba radnih mjesta da ima. Niko nije procijenio zašto i onih 750 ranije, a pogotovo ne zašto ovih 800, nego vjerovatno je, pošto ni javni servis nije izuzet iz javnog sektora u smislu zapošljavanja po dubini, tako da vjerovatno je stigao neki novi spisak koji treba negdje da smjesti nekih 60-ak i nešto novih ljudi na pozicijama na kojima apsolutno nisu potrebni, nemaju ni znanja ni ništa. A vezano, samo još jednu rečenicu, vezano za snižavanje kriterijuma kada je u pitanju generalni direktor, pa to ide kroz zakon, a snižavanje kriterijuma kroz akt o sistematizaciji radnih mjesta u kontinuitetu se dešava. Mi imamo pomoćnike na raznim pozicijama, pa i pomoćnike generalnog direktora, direktora televizije, radija, koji imaju 2-3 godine radnog iskustva i ti ljudi mogu nekoga koji je veteran u novinarstvu nešto da savjetuju. Pa imamo opet da kažem Vladanu Vučinić koja je bila savjetnica Mariji Tomašević koja je decenije provela u medijima i ova je imala nju nešto da savjetuje. Pa naravno da ne, nego samo da popunjava to visoko pozicionirano radno mjesto sa visokim koeficijentom. I desetine takvih savjetnika i još će da ih bude evo najmanje 60, jer sigurno oni ne dolaze na neka niža radna mjesta. Pritom javni servis niko ne pita koji je efekt tog silnog zapošljavanja i zašto u Crnoj Gori treba nevjerovatnih 815 zaposlenih u javnom servisu. Vi ste pomenuli fond, medijski fond za, odnosno fond za medijski pluralizam, koji će po novim medijskim zakonima biti značajno povećan. Šta bi on u suštinskom smislu trebalo da donese gledalcima i jeste vi zadovoljni danas onim što se finansira iz tog fonda? Fond za medijski pluralizam je zamišljen kao mehanizam podrške za proizvodnju medijskog sadržaja od javnog interesa. To je podrška društva i države komercijalnim medijima
štampi, portalima, odnosno internetskim publikacijama, televizijama i radiostanicama da produciraju teme od javnog interesa koje su vrlo precizno pobrojane u zakonu o medijima i taj fond postoje možda neka zapažanja koja idu u pravcu da bi morala da se sprovodi evaluacija, jer nije do sada dao efekte koje je mogao dati, ali je ipak dao jako dobre efekte. Dakle, mi danas na televizijama i na radiostanicama i u medijima koji se bore da prežive, dakle, ne možemo očekivati dovoljno resursa i finansijskih i kadrovskih za produkciju sadržaja, odnosno tema koje se tiču sve nas. Fond je tu da se taj sadržaj desi, da se taj sadržaj producira i da građani Crne Gore imaju mogućnost da se informišu, da dobiju punu i sveobuhvatnu i istinitu informaciju o temama koje su važne, a jedna od njih je naravno borba protiv korupcije. Sada je po novom našem rešenju ta jedna od tema od javnog interesa borba protiv govora mržnje i dezinformacija. Ako je išta tema od javnog interesa u ovom trenutku, onda je upravo to govor mržnje i namjerne dezinformacije. Tako da je naš cilj da se pomogne. Predvidjeli smo kontrolne mehanizme u vidu evaluacije projekata koji se finansiraju iz budžeta i vjerujemo da je to dobar institut koji ne postoji samo u Crnoj Gori i koji u Crnoj Gori itekako potreban. Ono što također želim da kažem, zakon o medijima nudi niz kapitalnih novina u odnosu na ono što su sadašnja rešenja. Nijedan medij koji nije u samoregulaciji ne može pristupiti fondu, nijedan medij čiji je osnivač osuđen za širenje govora mržnje ne može pristupiti fondu. Televiziji i radio stanice kojima je Agencija za elektronske medije izrekla sankciju zbog širenja govora mržnje ne može pristupiti fondu. Mediji su, odnosno državni organi, ne smiju finansirati medije koji nisu u evidenciji, odnosno koji nisu registrovani. Svi mediji koji žele da rade ovdje, ukoliko ne budu registrovani, odnosno ne žele da se upišu u evidenciju, plaćat će novčane sankcije. Zbog toga, ono što je jako važno, a znamo kakva je praksa bila ranije, smjene čelnih ljudi javnog servisa i Agencije za elektronske medije neće moći da budu inicirane od strane partija, kao što je to sada slučaj po važećim i ranijim rešenjima, kada je mogao administrativni odbor da pokrene proceduru razrešenja člana savjeta. Ta norma je ukinuta i predviđeno je da tu proceduru, ukoliko zaista se procijeni da neko više šteti nego koristi, može da pokrene isključivo savjet, odnosno kolege u savjetu, a ne nikako političke partije, i to je jedan od mehanizama koji nam je važan i koji doprinosi zaštiti nezavisnih institucija kao što su javni servis i Agencije za elektronske medije od interesa ili želja ili projekcija političkih partija. Ja mislim da sve ovo zajedno jako, jako dosta govori o tome šta je nama cilj. I ponavljam, što se nas tiče, IBAR je dobijen sa našim zakonima koje smo predložili. Mi smo obezbijedili IBAR. I najzad, da još jednom kažem, mi ih svakako nismo pisali zbog IBAR-a. Mi smo ih pisali zbog nas, kao društva i kao građana ove zemlje. Ali vi sada govorite o nacrtu zakona, odnosno rješenja do kojih je došla radna grupa koja je godinama radila na tome. Tako je. U međuvremenu su se desili amandmani kabineta premijera Milojka Spajića, na koje je i danas Evropska komisija
dala neku vrstu mišljenja. Vi ste rekli da su to samo, da je to samo tehničke prirode, dakle nije ni pozitivno, ni negativno, ni obavezujuće ili neobavezujuće, jer Evropska komisija nema mandat uopšte da to tako ocjenjuje. I šta će se desiti ako sutra vlada usvoji zakone o medijima, odnosno set medijskih zakona sa amandmanima koji su poslati Briselu bez, kako ste vi rekli, vašeg znanja, a kad ste saznali šta je njihov sadržaj, bili ste protiv njih. Šta ako sutra vlada usvoji takav set medijskih zakona? Šta će biti vaš prvi potez? Svak će ponijeti odgovornost za svoje postupke. Ono što je nama važno kao Ministarstvu kulture i medija je da do kraja zastupamo i da se borimo za predloge zakona koje smo predložili. A gdje da zastupate? Gdje da zastupate? Gdje da se borite ako to sutra ne prođe vladu? Ministarstvo kulture i medija je dužno, polako, molim vas, čekajte, sutra je vlada nije bila, nego je sutra. Ministarstvo kulture i medija, dakle, odlučno saopštava, zastupat ćemo, ministarka Tamara Vujović će zastupati stavove Ministarstva kulture i medija. Kakav će biti epilog, to ćemo da vidimo. Ono što je za nas najvažnije argumente, imamo na pretek. I to nisu zakoni samo Ministarstva kulture i medija. To su zakoni koji su usaglašavani na najšire mogućem nivou. Ako se sjećate, to je konstatovano u izvještaju o napretku Evropske komisije kao primjer kako se pripremaju javne politike. Ali sam vaš rad i mi imamo obavezu prema cijeloj javnosti, koja ne samo prema članovima radne grupe, najviše prema njima, jer smo mi održali desetine i desetine sjednica koje su trajale satima, a to je bio samo jedan mali segment našeg rada. Mi smo radili i komunicirali mimo sjednica svakodnevno na svim mogućim nivoima i svim mogućim prilikama. Imam ovdje večeras svjedoke za to, kao uostalom i sve ostale članove radne grupe. Mi imamo obavezu prema onome što je bio pošten rad i dobra namjera prema ovom društvu, sa ciljem da se uredi medijska scena Crne Gore na način koji je pošten i izbalansiran, koji donosi ogromne iskorake u odnosu na ono što je sadašnje stanje. Iako je sve to neko obesmislio, hoćete li podnijeti ostavku? Mene pitate. Ja javno saopštavam. Šta ćete da radite? Ja, da vam kažem nešto, ja mislim da je važno da se borimo za ono što je naš stav. I to činimo večeras javno. Što se tiče daljih koraka, to ćemo vidjeti nakon sutrašnje sjednice. Moja obaveza je da zastupam ono što mislim i da ubijedim i da pokušam da ubijedim, odnosno da na sutrašnjoj sjednici ministarka kulture i medija pokuša da ubijedi svoje kolege zašto je važno da se medijski zakoni usvoje sa normama koje je predložilo Ministarstvo kulture i medija, koje su dogovorene sa također i sa Evropskom komisijom nakon što su usaglašene ogromnom većinom u okviru radne grupe. Ja mislim da je to naša dužnost. Tako da mislim da se vam odgovori. Možete, aha. Znači, ja potpuno pozdravljam taj stav i nadam se da ćete zaista biti istrajni, bili gospođa ministarka, kad bude ta sjednica vlade, ali će vrlo zanimljivo biti ako to ipak prođe. Imajte u vidu da su demokrate progutale jednu prilično veliku knedlu kada je u pitanju izbor direktora uprave policije. Ako pređu i preko ovoga i dignu ruke u skupštini, biće vrlo zanimljivo gledati kako će to zapravo da izgleda, jer ovo je direktno šamar i demokratskoj Crnoj Gori koju predstavlja ministarka kulture. Nama, vi ste lično mene ubjeđivali svo ovo vrijeme da vezano za situaciju u javnom servisu, to nije nadležnost Ministarstva kulture, da su vaša isključiva nadležnost zakoni.
evo se ispostavlja da nisu ni zakoni vaša nadležnost. Onda je pitanje, ne za vas lično, ne za gospođu Tamaru Vujović, šta će Crnoj Gori Ministarstvo kulture? Uh-huh. Čemu ono služi? Zatvorimo ga. Nema kulture Ministarstvo kulture uh-huh. i medija, da, potpada jedno po drugo. Uh-huh. Ali, da, zaista, znači, i mi jesmo bili članovi, sindikat medija jeste bio član radne grupe i vezano za medijsku strategiju i za medijske zakone, ali se sad osjećamo prilično iskorišćeni i sigurno više nećemo davati legitimitet, jer mi smo naivni, mi povjerujemo da će nešto zaista da se promijeni, da neka dobra volja postoji, da bi neko ovako podmećući neko kukavičije jaje promijenio suštinski ono što smo mi zaista mukotrpno radili, osmišljavali, ubjeđivali se, dogovarali, da na ovaj način se to sindikat medija više neće pristajati da participira u nečemu što je jedno ruglo i potpuno ismijavanje nas, našeg ozbiljnog zaista rada i vjere da se nešto može promijeniti, da neko radi nešto sa dobrom namjerom, da se na kraju sve to ovako završi, na nas više ne možete računati. Šta ako? Strpljivo smo radili u radnoj grupi i ja želim da kažem, sad prethodnih 20. godina sam obično bio u poziciji i večera sam, ali da kritikujem uglavnom rad nekih ministarstava koji su bili vezani za ono što radim, ali ovaj proces jeste dugo trajao, možda i predugo, vjerovatno predugo, ali je zaista bio inkluzivan i omogućio je svima da se zaista oko svakog detalja koji je važan, suštinski važan, vodi ozbiljan dijalog. U zadnjem periodu i ministarka Tamara Vujović je sa nama imala sa članovima radne grupe dva sastanka, što se nije baš često dešavalo, u stvari nikad nije u nekom prethodnom periodu, pokazujući volju da joj je stalo do ovih rešenja. Ono što ja očekujem je da gospođa Tamara Vujović, koja se zalagala za ova rešenja, podnese sutra već ostavku ukoliko ova njena rešenja budu preinačena na ovako, rekao bih, prevaran način od strane kabineta predsjednika vlade. Saglasan sa gospođom i koleginicom Marijanom, nezakonito je izabran nedavno vršilac dužnosti direktora policije. To je tako prošlo opet od kabineta Spajića. Ako oni na ovakav način hoće da vode politiku, onda im ne treba niti partije, ne treba im ova koja participira, Demokratska Crna Gora, nije direktorat za medije, jer to sve može onda da radi kabinet, a najmanje im trebamo mi iz civilnog društva. Što ćemo mi artikulisati vrlo brzo, na jedan dosta jasan način i ne znam s kim će se i kad će se susresti u ovim najavljenim sastancima predsjednik vlade Spajić, na koga on to računa iz nevladinog sektora, ko su ti omiljeni partneri, isti su bili DPS-u, sad su PES-u, omiljeni partneri iz nevladinih organizacija, s nama će dosta teško ići ta komunikacija. Dakle, pozivam da se ima radikalan stav, da se zalažete za vrijednosti, za princip neke, napravio se ogroman trud, napravili su se dobra rješenja, ako ona sutra budu obesmišljena, mislim da je elementarno korektno i pošteno da se ne participira u nastavku te priče. I ono što je također važno, odbijeni su neki od suštinskih predloga nevladinih organizacija i sindikata na koju ukazala koleginica Camović, da se odmah nakon usvajanja izvrši izbor novih upravljačkih struktura u RTCG, dakle da se izabere novi savjet, novi generalni direktor, isto tako u Agenciji za elektronske medije, uz ove nove ili poštrene uslove da bi se te dvije institucije oslobodile partijskih uticaja. Jer je to, da podsjetim, gospođu Gorčević, koja možda gleda ili ne gleda, ministarku koja je zadužena za evropske poslove, da je drugo mjerilo, završno mjerilo, koje nas vodi do zatvaranja poglavlja 10, da su regulatorna agencija za elektronske medije, da ona mora biti funkcionalno nezavisna i oslobođena partijskih uticaja. Ako sutra ovo prođe, što namjerio gospodin Spajić i gospodin Raonić, ta institucija neće biti niti funkcionalno, niti suštinski oslobođena partijskog uticaja, i ono što ja mogu da zaključim, da ona u ovoj podjeli
institucija između sadašnjih konstituenata vlasti pripala nekoj političkoj partiji i da su oni unaprijed dogovorili kako i na koji način će da podijele funkcije. I to je ono što ukazuje da ova vlada i ovi ljudi koji misle danas da će tu još biti neko mnogo dugo vrijeme ne zaslužuju da ovaj proces vode na ovakav način. A mi ćemo vidjeti kako ćemo participirati. I na kraju još jednom poziv za nevladine organizacije, obnovit ćemo ga ovih dana, vidit ćemo što će biti sutra, da se poveća pritisak i da u što većem broju predstavimo amandmane u Skupštini Crne Gore i da se izborimo za ono što nam Iran nije uspjevalo, da ne bira ni jedna politička partija naše predstavnike. Dovoljno smo pametni, jer na kraju krajeva ovo što kažu ovi iz ove druge grupe koja se nije imala hrabrosti večeras pojaviti, nisu predstavnici političkih partija ti koji imaju legitimitete da nas biraju. Zato što mnogi od nas nisu ne izlazili na izbore, mnogi od nas ne misle i nema uverenje u političke partije i ne želimo prosto da učestvujemo u fingiranju bilo kakvih mehanizama koji treba da pokažu Evropskoj komisiji da ovdje postoji nekakav slobodni javni servis. Nije i neće biti dokle god se ne promijeni ova zakonska regulativa na način kako je to ministarstvo zajedno se nama pripremilo. I molim vas, i vi, može po jedna rečenica za kraj. Vjerujemo i nadamo se da će nadvladati osjećaj za javno dobro. I kao što sam rekao na početku, sad to želim da ponovim. Mislim da je došlo vrijeme da se donose kapitalne, istinske reformske odluke, a ne nikako partijske odluke. Trebalo bi da je vladi, kabinetu premijera Spajića i svim poslanicima jasno kako izgleda kada materiji vode javni servis. To imamo sad. Ako žele da nastave ovo ovako, uprko zdravom razumu, neka nastave, naravno, većinu u parlamentu imaju. Ako misle da je to dovoljno dobar argument, ali ja se stvarno nadam da će razum imati prevlast sutra i da će ipak ostati onako kako je godinama dogovarano i kako su dogovorili oni koji mnogo više znaju o medijima od onih koji trenutno sad sjede u kabinetu premijera Spajića. Svi koji podržaju sutra Spajić, dakle, to još jedno od potpredsjednika vlade i ministara vlade koji budu glasali za ako se desi ovi amandmani Spajić, su direktni protivnici, svi do jednog samostalnog, profesionalnog javnog servisa koji pripada svim građanima. Od doktora Pavićevića, Jokovića i kako se zove Ščekića i svih redom ministara, svih političkih partija, dakle ne samo ovih koji su ministri iz PES, a toga će morati da bude svjesna i ministarka koja je zadužena za evropske poslove i svi ostali. Dakle, to što rade i direktno su spremni da guše komercijalne medije, odnosno konkurenciju. Apsolutno, ne doprinose ničemu bez svojim partijskim interesima. A to će i koštati. Hvala vam što ste bili gosti večerašnjeg Reflektora. Hvala i vam, uvaženi gledaoci. Mi se vidimo narednog utorka. Prijatnu noć vam želim.